Strategija održivo razvoja grada Zrenjanina urađena tada opštine Zrenjanin za period od 2006. do 2013. godine. Iako danas pogledate tu strategiju, u prvom delu znači, je potpuno identično. Teritorijalno uređenje naše opštine, to je sada grada, je potpuno identično. Broj stanovnika je smanjen, ali to jednostavno možete da izvedite iz Zavoda za statistiku i na osnovu popisa stanovništva, nema potrebe da nas neko ponovo obrađuje i da obrađuje taj podatak. A ono što se tiče prioritetnih stvari iz plana 2016. do 2013. godina, danas kada pogledate 90% tih stvari nije urađeno. Tako da je bukvalno, samo treba da primenite ono što piše u strategiji od 2006. do 2013. godine i bukvalno možete da nastavite dalje na realizaciji tog projekta. I to je ono što prvo nedostaje u odluci, da neko kaže koliko će uopšte koštati izrada strategije. Mi smo sigurni da ta izrada strategije će koštati na desetine hiljada evra, kao što je ona uvek po prirodi stvari nosila. I to je prilika da jednostavno određeni pojedinci zarade određena finansijska sredstva iz budžeta grada Zrenja. Ja ću vam sad prvo navesti šta je predviđeno da se uradi, a nije urađeno. To je završetak kanalizacione mreže u gradu, kompletne, koja definitivno nije kompletno urađena, aktiviranje Tiršove ulice, ako je aktiviranje izrada, ne ni izrada, nego samo korišćenje kao parkinga, onda to nije aktiviranje, jednostavno taj parking je sam po sebi mogao da se koristi bez ikakvih nekih odluka. Zatim završetak gasifikacije naseljenih mesta, zatim izgradnje fabrike vode za piće, bila je predviđena do 2008. godine. Završetak obilaznice za kamionski teretni saobraćaj, isti preusmeriti van grada, obilaznica nije završena u ovom gradu. Strategija održivog razvoja grada Zrenjanina za period od 2014. do 2020. godine. Ono što jeste činjenica da mi smatramo da je to još jedan vid ispumpavanja para iz budžeta grada Zrenjanina,